Strani političari koji podržavaju Tajvan se igraju vatrom, poručuju Kinezi. Kina je ponovo pripretila da će napasti Tajvan i upozorila da se strani političari koji komuniciraju sa vlastima tog ostrava igraju vatrom. Pozivamo zemlje da prestanu da šalju pogrešne signale separatističkim snagama za nezavisnost Tajvana i prestanu da se igraju vatrom po pitanju Tajvana, rekao je danas novinarima portparol kineske kancelarije za poslove Tajvana Ma Xiaoguang. Dodao je da je Kina i u novoj godini posvećena čuvanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta i razbijanju zavera za nezavisnost Tajvana. Tajvan se od Kine, kojeg ga kao ne priznaje kao državu, odvojio 1949. godine. Zlonamerna podrška nezavisnosti Tajvana među antikineskim elementima u nekoliko stranih zemalja namerna je provokacija, rekao je port parol. Kina je zbog niza poseta stranih političara Tajvanu poslednjih meseci počela da sprovodi vojne vežbe kao demonstraciju moći. Ove nedelje tajvanska vojska organizuje vežbe sa ciljem da uveri javnost u svoju sposobnost da se suprotstavi kineskim pretnjama. Rekordnim vojnim upadima Kina šalje upozorenje Tajvanu i Americi. Nekoliko dana nakon što je predsednik Joe Biden pojačao američku podršku Tajvanu, Kina je poslala rekordan broj vojnih aviona u blizini ostrava kojeg smatra svojom teritorijom. Time šalje signal da Peking želi da održi pritisak uprkos tome što tenzije između supersila blago popuštaju, pišu svetski mediji. Rekordan broj aviona na nebu iznad Tajvana. Kina je tokom vikenda izvela svoje najveće vojne manevre u blizini Tajvana od krize u Tajvanskom moreuzu u avgustu, nekoliko dana nakon što su Amerika usvojile godišnji zakon o potrošnji na odbranu, po prvi put odobrivši 10 milijardi dolara sigurnosne pomoći toj zemlji. Do ponedeljka ujutru, 47 aviona Narodno-oslobodilačke vojske Kine ušlo je u identifikacionu zonu protivvazdušne odbrane zemlje, a najmanje 41 je leteo preko središnje linije Tajvanskog moreuza, neformalne granice između dve strane, saopštilo je Tajvansko ministarstvo odbrane, dodajući da je ukupno 71 avion Kine operisao u oblasti oko Tajvana. Ovo je, ističe britanski list, treći najveći broj jednodnevnih kršenja takozvane identifikacione zone vazdušne odbrane i najveći od 5. avgusta prošle godine tokom jednonedeljnih vežbi kojim je Peking organizovao kako bi uzvratio na posjedu predsedavajućeg američkog predstavnika doma Nancy Pelosi Tajpeju. Vežbe su usledile nakon što je Peking naglo povećao svoju vojnu prisutnost dok je američki kongres razmatrao, a potom i usvojio vojnu pomoć Tajvanu u svom godišnjem zakonu o potrošnji na odbranu, koji je američki predsednik Biden potpisao još 23. decembra. Zakon o odobrenju nacionalne odbrane prema pisanju Financial Timesa uključuje odredbe do 10 milijardi dolara sigurnosne pomoći tokom 5 godina i praćenje prodaje oružja za Tajvan. Kina je u subotu izjavila da je snažno nezadovoljna i odlučno se protivi zakonu za koji tvrdi da narušava mir i stabilnost u Tajvanskom moreuzu. Kina je poslednjih godina stalno povećavala svoj obim protivvazdušnih i pomorskih operacija u blizini Tajvana, dok je najveći kineski jednodnevni upad na tajvanski moreuz prema podacima Tajvanskog ministarstva odbrane uključivao 59 aviona u oktobru prošle godine. Broj kineskih borbenih aviona, pomorskih patrolnih aviona i dronova koji su zujali vazdušnim prostorom u blizini Tajvana u periodu 24 sata pokazuje apetit Pekinga za konfrontaciju sa Sjedinjenim Američkim Državama zbog Tajvana, ostrvske demokratije koju Kina smatra svojom teritorijom, čak i dok neke tenzije između supersila popuštaju, ocenjuje New York Times. Kina je navela da je cilj vežbe bio usavršavanje njenih kapaciteta za vođenje zajedničkih patrola i vojnih napada, ali je jasno stavila do znanja šta je cilj, ističe list, dodajući da u saopštenju vojske Kine navedeno kako je u pitanju čvrst odgovor na trenutnu eskalaciju dosluha i provokacija od strane SAD-a i Tajvana. Novi američki zakon o odbrani predstavljao je test kineskih granica, rekao u intervjuu Song Zhongping, vojni analitičar iz Pekinga, i rekavši da je vojska Kine koristila ozbiljne vojne vežbe da upozori SAD da ako insistiraju da idu svojim putem, neće imati mira u Tajvanskom moreuzu. Kineski vojni letovi oko Tajvana su se, naglašava New York Times, povećali nakon posete Pelosi, putovanje koje je pojačalo sumnje Pekinga da su SAD olabavile svoju posvećenost politici jedne Kine.
Prema toj politici, pojašnjava list, priznaje, ali ne podržava stav Pekinga da je Tajvan deo Kine. Vašington smatra da je rešavanje statusa Tajvana mora se obaviti mirnim putem, a zakon iz 1979. tvrdi da Sjedinjene države mogu intervenisati ako Tajvan bude napadnut. Kineski lider Xi Jinping poslednjih meseci pokušao da stabilizira odnose sa SAD-om i drugim zapadnim vladama koje su godinama pogoršavali zbog pitanja ljudskih prava, tehnologije i trgovinskih tenzija, kao i produbljivanja nepoverenja u Tajvan. Međutim, ukazuje list, tokom samita na Bali u novembru, Xi je također naglasio da budućnost Tajvana i američka podrška ostrvu ostaju potencijalni spoj krize, čak i sukoba. Xi je, kao i prethodni lideri komunističke partije, rekao da želi mirno dovesti Tajvan pod kinesku vlast, ali da neće isključiti upotrebu sile, dodajući kako mnogi stručnjaci tvrde da se ravnoteža oružane snage preko tajvanskog Moreuza menja u korist Kine, dok neki veruju da bi Xi mogao intenzivirati vojni pritisak na Tajvan u narednim godinama. Bajdenova administracija kritikovala je vojne vežbe Pekinga u blizini Tajvana ove sedmice kao provokativne, insistirajući da će nastaviti da pomaže vladi u Tajpeju da se odbrani. SAD su zabrinute zbog kineske aktivnosti koje destabilizuju i rizikuju pogrešne procene i podrivaju regionalni mir i stabilnost, navodi se u saopštenju Američkog saveta za nacionalnu bezbednost 27. januara. Međutim, iako je pitanje Tajvana i dalje izvor napetosti između Kine i SAD-a, čini se da ono ne narušava nedavne napore dve strane da poboljšaju odnose, naglašava Bloomberg i dodaje da američki državni sekretar Antony Blinken i dalje planira da poseti Peking početkom 2023. nakon što su se Biden i Xi susreli na marginama samita Grupe 20 u Indoneziji u novembru prošle godine. Kineski ambasador SAD-a Qing Gang također je govorio o odnosima dve supersile početkom sedmice, rekavši da će razlike između Kine i SAD-a postojati još dugo, ali da kao stanovnici ovog istog sveta trebali bismo i možemo slušati jedni druge, suziti svoj jaz u percepciji sveta i istražiti način da se složimo na osnovu međusobnog poštovanja, mirnog življenja i saradnje. Kineski vojni manevri i kritike koje su uputile Bajdenova administracija i vlada Tajvana naglašavaju ulogu Tajvana kao dugogodišnjeg izvora napetosti u američko-kineskim vezama, što komplikuje napore obe sile da upravljaju svojim krhkim odnosima. Tajvansko ministarstvo odbrane saopštilo je da je nalet kineske aktivnosti ponovo otkrio nastojanje Pekinga da upotrebom sile nastoji rešiti postojeće razlike, navodeći također da saradnja Vašingtona i Tajpeja doprinosi stabilnosti i Indo-Pacifičke regije, te da će ostrvo nastaviti da jača svoju vojnu spremnost. Nakon sastanka zvaničnika državne sigurnosti o jačanju odbrane i prilagođavanju strukture oružanih snaga, tajvanska predsjednica Tsai Ing-wen je najavila produženje obavezne vojne službe sa 4 meseca na godinu dana. Letovi vojske Kine, koji su uključivali više od 10 mlaznih lovaca IL-16, dve izviđačke bespilotna letelica i avion za rano upozorenje i kontrolu, nisu uključivali bombardere, koji su učestvovali u prošlim manevrima, što naglasava Wall Street Journal, ukazuje da je kineska vojska trenutno možda više fokusirana na održavanje vazdušne prevlasti na tajvanskim Moreuzom umjesto da cilja na napad na Tajvan. Manevri kineske vojske u tajvanskom Moreuzu usledili su nakon što je Kina također izvodila godišnje zajedničke pomorske vežbe, ni manje ni više nego sa Rusijom. Moskva je, dodaje list, oštro kritikovala povećanu podršku SAD-a Tajvanu, ponavljajući argument Pekinga da to predstavlja kršenje kineskog suvereniteta. Peking se u međuvremenu i dalje suzdržava od vanjske kritike Putinove invazije na Ukrajinu, iako insistira da se poštuje suverenitet Ukrajine. Jednostavno objašnjenje pozadine sukoba Kine i Tajvana. Napetost između Kine i Tajvana su u stalnom porastu, a prošle godine je ostvaren rekordan broj letova kineskih borbenih aviona u odbrambeni vazdušni prostor Tajvana. U srži svega krije se pitanje ponovnog ujedinjenja. Kineski predsjednik Xi Jinping izjavio da je ponovno ujedinjenje sa Tajvanom mora biti postignuto i nije isključio mogućnost upotrebe sile da bi se to i ostvarilo. Kina doživljava Tajvan pod samoupravom kao ocepljenu pokrajinu koja će se jednog dana ponovo sastaviti sa njihovom zemljom. Tajvan međutim sebe doživljava kao nezavisnu državu sa vlastitim ustavom i demokratskim izabranim vojstvom.
Nekoliko nedelja nakon što je američki predsjednik Biden upozorio Kinu zbog Tajvana, Peking je izneo najoštrije neslaganje do sada, poručivši da će odlučno slomiti svaki pokušaj nezavisnosti Tajvana. Kineski ministar odbrane, general Wei Fenghe, optužio je SAD da podržavaju nezavisnost ostrva, rekavši da krše sobstvena obećanja o Tajvanu i mešaju se u kineska pitanja. Biću jasan, ako se neko usudi da ocepi Tajvan od Kine, nećemo oklevati da se borimo. Borit ćemo se po svaku cenu i borit ćemo se do samog kraja. Ovo je jedini izbor za Kinu, rekao je on. Njegovi komentari usledili su posle nedavne poruke Bajdena Kini da koketira sa opasnošću zbog preleta ratnih aviona blizu Tajvana. Obećao je da će Amerika vojno zaštititi ostrvo ako bude napadnuto.